pozdrav, mi smo Sunnysiders i predstavljamo naš novi single No Pockets in the Grave sa našeg albuma The Bridges. Tu su s nama naši dragi prijatelji koji nam gostuju na pjesmi Purple Johnny i Electric Dan. Spot za No Pockets in the Grave smo snimali u mojoj rodnoj Baranji, u krajevima koji meni nešto znače i u kojima sam odrastao i pecao s djedom, i drago mi je da je Baranja dobila napokon vezu s Memphisom. Salamu alaikum, hoja, kider labas, meši muški, islama, to all my friends in Marrakesh, Morocco.